Širom svijeta bilježi se porast oboljelih od koronavirusa, pandemija još nije završena i dalje je COVID javnozdravstveni problem, a situacija se blago pogoršava i u našoj zemlji. Na području Tuzlanskog kantona se svakodnevno registruje veći broj pozitivnih pacijenata, što je situacija i u Domu zdravlja Lukavac. U posljednjih 10 dana imali smo pojedinačne slučajeve, to su obično rad tih PCR testova za pacijenti koji se pripremaju za neke dijagnostičke procedure u kliničkom centru ili neke operacije, tako da se to otkrivalo slučajnim uzorkom. Međutim, od prošle sedmice imamo znatan porast pozitivnih pacijenata. U četvrtak smo imali 15 pozitivnih, petak, subota i nedjelja smo u ponedjeljak dobili rezultate, bilo je 18 pozitivnih, međutim, juče je bilo 21 pozitivan pacijent. Znači, za kratko vrijeme veliki broj pozitivnih slučajeva i zanimljivo, ranije smo se mi tu malo držali bolje, međutim u suštini sad je i veći broj naših uposlenika pozitivan među ovim pacijentima. Sezona godišnjih odmora i povećan broj oboljelih uposlenika otežavaju rad ustanove, ali kako ističe direktorica Arapčić, rad se odvija normalno uz dobru organizaciju, a olakšavajuća okolnost je da su svi pacijenti sa blažom kliničkom slikom. Ovi sadašnji pacijenti su nam sa blažom kliničkom slikom. Zanimljivo, visoka temperatura i ta neka opšta slabost ima laksalu sa gubitkom apetita, međutim, u odnosu na prethodni period nemamo toliko pacijenata sa upalama pluća, sa respiratornim simptomima i ima nešto manje pacijenata sa dijarejom, sa prolivom. Karakteristično je recimo za ove situacije može pacijent, preporučuje se inače da se radi brzi antigenski test koji može uraditi pacijent i sam kod kuće, međutim taj test mi ne priznajemo, nego je potrebno da pacijent, pošto mi to nemamo u domu zdravlja, znači da pacijent donese taj brzi antigenski test, da u ordinaciji porodičnog ljekara se uradi taj test i taj test je validan ili da se uradi u nekoj priznatoj laboratoriji. Dom zdravlja je i u ovoj situaciji prihvatio naredbe i mjere Federalnog kriznog štaba Vlade Federacije, koje su nešto blaže u odnosu na raniji period, kako za pozitivne pacijente, tako i za osobe koje su bile u kontaktu. U slučaju pojave simptoma, naravna stvar, ukoliko je to izraženiji simptomi infektivnog sindroma, znači visoka temperatura, opšta slabost, malaksalost, bolovi u mišićima, kašalj sa sumnjom na upalu pluća, gastrointestinalne tegobe sa prolivima i drugim tegobama, gubitkom apetita i ostalima, znači naravno takvog pacijenta ćemo odmah testirati. I ukoliko je pacijent pozitivan, naravno njegov porodični ljekar odlučuje dalje o njegovoj dijagnostici i o njegovoj terapiji. Kod nas takvi pacijenti se javljaju svom ljekaru porodične medicine i porodični ljekar ide u prostorije ambulante za COVID bolesnike i tamo se taj pacijent pregleda, obrađuje i primjenjuje se terapija ukoliko je neophodna ampulirana terapija, znači u tim odvojenim prostorijama odnosno na ove prostorije gdje se rade ostali pacijenti. Ukoliko je pacijent hronični bolesnik sa blažim simptomima uz redovnu vakcinaciju ili je prebolovao COVID u prošlom periodu, takav pacijent u izolaciji ostaje 7 dana, a ukoliko nema pogoršanja kliničke slike, još 3 dana obavezan je nositi masku na licu i pridržavati se ostalih mjera. Ista pravila važe i za pacijente koji su vakcinisani, a prošlo je duže od 4 mjeseca, uz uslov da je blaža klinička slika. Za nevakcinisane pacijente izolacija traje duže. Ako je osoba pozitivna, a nije preležala COVID u prethodnom periodu i nije potpuno vakcinisana, za takvu osobu bi bila obavezna izolacija 10 dana i zavisno od razvoja kliničke slike, ta osoba može i prije izaći iz izolacije, ali zavisno ukoliko se pojavi naravno teži klinički simptomi, ide se pod kontrolom porodičnog ljekara i preporučuje se šta dalje da se radi. Kada su u pitanju kontakt osobe, izolacija nije obavezna, ali je nužno nositi masku narednih 10 dana s mogućnošću da se ista osoba testira 5. dan, a ukoliko je test negativan, prestaje obaveza nošenja maske. Obzirom da se situacija usložnjava, iz Doma zdravlja Lukavac pozivaju građane na oprez i vakcinaciju, a u svrhu preveniranja izdata je i preporuka za sve uposlenike i pacijente da u prostorijama ustanove nose maske kao jedan od sigurnijih načina zaštite.